Evo nas tačno u 8 sati da vam poželimo dobrodošlicu u novi dan. Pred nama je jedan vreo ljetni dan, sudeći po najavama meteorologa, a i dovoljno da izađete vanje pa da vidite i da osjetite da je već prilično toplo. Sve u svemu i ovoga jutra pričat ćemo o najaktuelnijim gradskim temama u drugom dijelu emisije sa Zlatkom Ćirovićem, prvim čovjekom službe zaštite i spašavanja. Pričat ćemo o uzrocima i posljedicama svega onoga što se dešava prije dva dana, dakle, kada je bio veliki požar. Sve u svemu, malo priče, začinjet ćemo sa dobrom muzikom, tako da, evo, počinjemo ovo naše druženje sa nekim lijepim notama. Dobro nam došli. Neke lagane note na početku ovog našeg današnjeg druženja, pa jedino tako i priliče, pošto je prilično vruće, pa ne možemo neku bržu muziku da slušamo ovoga jutra. Sve u svemu, lijepo smo počeli ovo naše druženje. Temperatura je već prilično visoka, nekih 30 stepeni, ako se ne varam, ali čućemo to da naše Ivane već i kao i ostale servisne informacije. Ivana nas čeka spremna u studiju. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, slađo tebi, dobro jutro svima našim slušalcima i gledalcima. Idealna je slađa muzika za lagano buđenje, a idealna je i temperatura za sići do plaže. Topla preporuka svima, temperatura mora je 27 stepeni prema posljednjim mjerenjima, ali je idealna, kao što sam rekla, za rashladiti se već je 30 stepeni, a tek je 8 sati i 7 minuta. Relativna vlažnost je 54%, atmosferski pritisak je ovog jutra malo ispod normale, 1006 milibara. Meteorolozi kažu danas pretežno sunčano i veoma toplo. Poslije podne u južnim predjelima slab do umjeren, a u sjevernim pojačan razvoj oblačnosti, mjestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha danas će biti do 38 stepeni. Iz CEDIS-a nema najavljenih isključenja, ni za danas, ni za sutra, a nema ni iz preduzeća vodovod i kanalizacija, makar za sada. Prelazimo na redovan izvještaj sa naše autobuske stanice. Tamo saobraćaj funkcioniše prema utvrđenom redu vožnje i bez kašnjenja, a do 7 sati i 30 minuta stigli su Božurovi autobusi iz Beograda, Skoplja i Sapala, potom Bočac iz Banja Luke, Derventa iz Bosanskog Broda i Lasta iz Beograda. Mjesta ima, kažu dispečeri na autobuskoj stanici, ali je preporuka da se karta obezbjedi makar 48 sati ranije, a za detaljnije informacije dostupni su brojevi telefona 321225 i 069017100 koji ima opciju Vibera i WhatsAppa. Idemo dalje do Tivatskog aerodroma, odakle je u 7.30 realizovan prvi let ka Istanbulu, slijedi 6 polazaka ka Beogradu, 3 ka Oslu i po 1 ka Pragu, Parizu, Luksemburgu, Londonu, Dizeldorfu i Vilnusu. Sa Podgoričkog su poletili avioni ka Beogradu, Beču i Istanbulu, a planirano još 20 letova ka različitim evropskim destinacijama. Detaljnije informacije dostupne su putem call centra aerodroma Crne Gore 19880. A kako je stanje na putevima u našoj zemlji, imali gužve, radova, čućemo od Jasne Janjušević iz Automoto Saveza Crne Gore. Jasna, dobro jutro. Pozdrav iz Automoto Saveza. Na većini puteva u zemlji saobraćaja se bez vanrednih ograničenja. Frekvencija vozila tokom dana pojačana. Ukoliko putujete na dužim relacijama, pravite češće pauze na put, krećite u ranim jutarnjim ili večernjim satima. Na dionicama gdje se izvode radovi izmijenjen je režim vožnje. Zbog sanacije dva klizišta na magistralnom putu Šćepan Polje-Nikšić promijenjen režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni uz povremene prekide ne duže od 15 minuta. Odobrava se obustava saobraćaja za sve vrste vozila zbog izvođenja radova na rekonstrukciji regionalnog puta R13 od petlje Mateševo do naselja Mateševo. Saobraćaj se usmjerava preko autoputa. Na magistralnom putu Danilovgrad-Podgorica u toku je rekonstrukcija puta. Saobraćaj se na mjestu izvođenja radova obavlja jednom trakom.
mogući povremeni prekidi ne duže od 15 minuta. Isti režim važi na regionalnom putu R1 Mojkovačka ulica. Izvode se radovi na izgradnji bulevara od raskrsnice Podgorica Cetinje Nikšić do Komanskog mosta. Promijenjen režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. Od 1.7. do 1.9. ove godine u vremenu od 17 do 22 sata zabranjuje se saobraćaj teretnih motornih vozila čija najveća dozvoljena masa prelazi 7,5 tona na dijelovima magistralnih puteva. Bioče Kolašin do raskrsnice puteva za Mateševo, Podgorica, Sotonić i Petrovac, granični prelaz Debeli Brijeh, Herceg Novi, Kotor, Tivat, Budva, Bar, granični prelaz Sukobin i Podgorica, Cetinje, Budva. Iz Automoto Saveza Crne Gore bilo bi to sve za ovo uključenje. Preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. raspisalo je javni poziv za dostavljanje najpovoljnije ponude za kupovinu pumpnog agregata za pijaću vodu. Vrijednost tendera je 12.000 eura. Kako je navedeno u dokumentaciji, predmet nabavke podrazumijeva demontažu postojećeg kao i nabavku, transport u gradnju i puštanje u pogon novog pumpnog agregata na pumpnoj stanici Gomila. Javni poziv je otvoren do četvrtka 7. jula, kada će biti organizovano otvaranje ponuda. Rok važenja ponude je 60 dana od otvaranja, a rok plaćanja 7 kalendarskih dana. Eto, u sjenci svih ovih dešavanja oko požara prethodnih dva dana nekako su nam ispod radara, što bi se reklo, promakli neka dešavanja u gradu. U svakom slučaju, zabilježili smo ih i sada ćemo pričati o tome. Juče je obilježen dan borca. Predstavnici organizacije boraca Narodno-oslobodilačkog rata od 1941. do 1945. godine, predstavnici lokalne uprave i građani, polaganjem cvijeća na spomen obilježja stradalim rodoljubima obilježili su u sutarnji, dakle, Dan borca. Na sada već tradicionalnoj centralnoj proslavi Dana borca kod spomen obilježja u Sutorini, predstavnici obnora Herceg Novi, lokalne uprave i mještani su nakon polaganja vijenaca i minuta ćutanja evocirali sjećanja na stradale rodoljube. Važno je da se ovako okupljamo u velikom broju, da nikad ne zaboravimo heroje, jer bez njih ni mi danas ne bi bili ovdje gdje smo. Zato je važno čuvati tu kulturu sjećanja, da i buduće generacije znaju da svoju sadašnjost duguju prošlosti, odnosno svim onim precima koji su položili život za slobodu Sutorine, Igala, Herceg Novoga i naše otadžbine. Mi nikad nismo htjeli da robujemo stranim zavojevačima. Platili smo veliku cijenu. Da nismo bili takvi kakvi smo bili, možda bi nas danas bilo mnogo više. Ali očuvali smo svoj identitet, svoju vjeru, svoju naciju. Potpredsjednik Sobnora Crne Gore Ljubenko Borović podsjetio je na veliku ulogu boraca iz bokeljskih opština i pohvalio aktivnosti Hercegnovske organizacije boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Lijepo organizuju ovaj dan da se okupimo sa ovog područja ovdje, jer su ova područja Boke Kotorske dale veliki doprinos u Narodno-oslobodilačkoj borbi između 1941. do 1945. godine. Zato se sjetimo i Orijentskog bataljona, sjetimo se i prve Bokeljske narodno-oslobodilačke brigade koja je krenula odavde iz ovih naših krajeva i učestvovala u oslobađanju 17 crnogorskih opština. Osim predstavnika boračkih organizacija i lokalne samouprave, cvijeće je položila i direktorica Hercegnovskog vodovoda Olivera Doklestić, a skupu je prisustvovao i generalni konzul Republike Srbije u Herceg Novom Mićo Rogović. Dan borca je polaganjem vijenaca tradicionalno obilježen i u Bijeloj. U Centru za socijalni rad za opštinu Herceg Novi počele su sa prijavom zahtjeva za dječji dodatak do navršene 18. godine života. Zahtjevi se mogu predavati svakog radnog dana do 30. septembra 2022. godine u terminu od 8 do 17 časova u prostorijama centra.
Pravo na dječji dodatak se ostvaruje od 1. oktobra ove godine. Od dokumentacije je potrebno dostaviti ličnu kartu roditelja na uvid i matične brojeve djece. Ukoliko su roditelji razvedeni, potrebno je donijeti na uvid i presudu suda o starateljstvu nad djetetom. Adresa podnosioca zahtjeva roditelja i djeteta mora biti ista, saopštili su iz Centra za socijalni rad. Mjesna zajednica Balašić je u saradnji sa Savezom za sportski ribolov na moru Crne Gore rekonstruisat će objekat koji koriste ribari iz ovog mjesta. Mjesna zajednica Balašić je ustupila prostorije Savezu za sportski ribolov na moru Crne Gore. Uz dobre rezultate potrebno je stvoriti i bolje uslove za rad i razvoj kluba sportskih ribolovaca Ribar Balašići. Stoga su u ovoj mjesnoj zajednici imali sluha da im izađu u susret. U sklopu mjesne zajednice ribari Balašića su imali svoje prostorije. I onda su se ribari Balašića u dogovoru sa Ribarskim savezom i mjesnom zajednicom Balašić dogovorili o ustupanju te prostorije Ribarskom savezu, a ribari iz Balašića da dobiju prostoriju na spratu koja će se također renovirati kao i ova prostorija koju renovira sad trenutno Ribarski savez. Kompletne radove na sanaciji prostorija, ali i krova finansira Ribarski savez Crne Gore. Što se tiče korištenja prostorije, dali smo te prostorije na duži vremenski period, odnosno neograničeno, da kažem, obzirom da se radi o višem interesu našeg mjesta i kao ribarskog i kao turističkog, i očekujem da se nekad u jednom određenom periodu i kod nas održi ovo svjetsko prvenstvo koje je bilo zadnji put u Bijeloj. Sada se trenutno prije ove zabrane na radovima rekonstruisao krov, uradila izolacija, stavio novi crijep, a sada će da se radi unutrašnjost tih prostorija. Vrijednost radova je 40.000 eura. Još i prije početka ove ljetnje turističke sezone sve misli su nam bile okrenute i usmjerene ka turizmu. Dakle, bilo je predstavljanje turističke ponude našeg grada i u mnogim gradovima u regionu, a sada su slijedile neke uzvratne posjete. Dakle, u okviru saradnje turističkih organizacija Herceg Novog i Kraljeva u Igalu je predstavljena turistička ponuda tog srbijanskog grada. Nedavno su Novljani sličnu prezentaciju imali u Kraljevu. Kraljevo je najponosnije na dolinu vjekova, jer posjetioci u jednom danu mogu obići dva najznačajnija srednjevjekovna manastira, Žiču iz 13. vijeka i Studenicu koja je pod zaštitom UNESCO-a. U dolini vjekova možete obići jednu od najočuvanijih srednjovjekovnih tvrđava, to je tvrđava grad Maglič, koja se nalazi negdje između Žiče i Studenice, ali i bliže Žiči. Grad Kraljevo je poznati po planinama koje ga okružuju. Turističku ponudu Kraljeva upotpunjuje tradicionalna manifestacija Veseli spust, koja se ove godine održava 33. put. Pored kulturno-istorijskog, sportsko takmičenje veslača na rijeci Ibar ima i ekološki karakter. Nema motornih čamaca, to su splavovi napravljeni na raznorazne načine, od drveta, stiropora, flaša, ne znam čega. Mi se trudimo da svake godine nagradimo najinteresantniji čamac, tako da imamo preko 10.000 učesnika na reci. Promocija Kraljeva je nastavak saradnje sa turističkom organizacijom iz našeg grada, jer je u Kraljevu u okviru programa Road Show predstavljena ponuda Herceg Novog. Na obostrano zadovoljstvo realizovali smo i započeli također i nastavljamo jednu pozitivnu praksu kada je u pitanju saradnja sa turističkim organizacijama iz regiona. O uspješnosti promocije našeg grada u Kraljevu svjedoče i gošća iz ovog grada, jer se za odmor u našem gradu odlučila nakon posjete Hercegnovskom turističkom štandu. Vaša promocija je bila odlična, tako da sam ja u saradnji sa njima raspitala sam se gdje je šta kako i došli sam ovdje sa ćerkicom na letovanje. Pored turističke, posjetioci štanda imali su prilike da se upoznaju i sa gastronomskom ponudom, kao i drugim sadržajima koje Kraljevo nudi potencijalnim turistima iz Herceg Novog i Crne Gore.
Neko voli more, neko voli planinu, neko voli da poveže sve to, a i to pogotovo na biciklu. A cilj 10. jubilarnog Mountain Bike Chicker maratona, koji ove godine okuplja preko 100 biciklista iz regiona i svijeta, prvi put bio je Herceg Novi. Promotivnom kampanjom koju je sproveo klub Chicker u saradnji sa turističkim organizacijama gradova kroz koje prolazi maraton, istaknuti su potencijali regiona u oblasti brdskog biciklizma. Mountain Bike Chicker Marathon startovao je iz Kraljeva i tokom 10 dana prošao kroz planinski pojas Srbije i Crne Gore, da bi preko Nikšića i Trebinja prvi put biciklisti stigli u Herceg Novi, gdje im je lokalna turistička organizacija upriličila doček. Herceg Novi ima izuzetno veliki potencijal za cikloturiste, pogotovo za mountain biking, tako da, ajde da kažemo, ovo je neki početak ovakvih događaja koje planiramo da intenziviramo u budućem periodu. Kao završnicu posjete biciklista iz svijeta i regiona, turistička organizacija prezentovat će ponudu Herceg Novog. Prikazati im šta nudi Orijen, prvenstveno kada je MTB bicikliranje u pitanju, i riječ je u stvari o rezultatima projekta, IPA projekta koje su kolege ostvarile prošle godine, a to je kreiranje rute Salty and Sweet, koja obuhvata, dakle, dionicu planine Orijen. Tako da se nadamo da će sljedeće izdanje ili neko od sljedećih izdanja Chicker maratona biti obuhvaćeno tom rutom. Mountain Bike Chicker Marathon počeo je kao projekat prekogranične saradnje grada Kraljeva i opštine Pljevlja. I nastavljen je evo punih 10 godina, što organizuje naš klub, planinsko-biciklistički klub Chicker iz Kraljeva, u saradnji sa turističkim organizacijama iz Srbije i Crne Gore. I za ovaj 10. jubilarni maraton mi smo ekskluzivno uveli treću državu priču. Bili smo i u Bosni, juče smo noćili u Trebinju i danas završili u Herceg Novom. Ova je manifestacija napravljena sa ciljem da se propagira biciklizam kao sport, kao zdrav način života i na kraju kao prevozno sredstvo. To je sa jedne strane, a sa druge prezentacija turističkih potencijala država, odnosno opština kroz koje se prolazi. Herceg Novi je prvi put ugostio učesnike Chicker maratona. Izabran je Herceg Novi, i to ne bez razloga. Već godinama mi imamo dobru neku saradnju i kontakte sa turističkom organizacijom iz Herceg Novog, što se i dokazalo u organizaciji ovog jubilarnog maratona, gde smo imali, mogu da kažem slobodno, izuzetnu saradnju sa turističkom organizacijom. Na cilju kod parka ispod Titove vile na štandu turističke organizacije upriličena je dodjela medalja učesnicima, a nakon dvodnevne posjete biciklisti će se organizovanim transportom vratiti u Kraljevo. U nastavku emisije prelazimo na neke druge teme. Na otvorenoj pozornici Doma kulture u Bijeloj organizovano je humanitarno veče Pavline Radovanović za fresko pisanje crkve Uspenje presvete Bogorodice u Orahovcu na Kosovu i Metohiji. Lepe moje crne... Pavlina Radovanović, talentovana djevojčica iz Orahovca sa Kosova i Metohije, anđeoskim glasom baštini srpsku tradiciju svog kraja, pa je zbog toga i uslijedio poziv, priča nam organizatorka humanitarne večeri. Čula sam Pavlinu na YouTube i vidjela sam da je išla u Moskvu, Beograd, Banja Luku, i poželjela sam, tako sam se raznježila i rasplakala, da sam poželjela da je dovedem u Herceg Novi, tačnije Bijelu, i da vidimo kako ona to pjeva i kako ona to nastupa, jer je to djevojčica sa punih svojih 12 godina i to je tačno iznenađujuće kako se ona ponaša na sceni, koje pjesme ona pjeva, to je veličanstveno. A ona je dala zavjet da će svoju crkvu na Kosovu freskopisati doniranjem od svog pjevanja. Znači, ona ne naplaćuje nikakvih honorar, nema što će doći da pjeva. Pjeva što ljudi doniraju, ona će to uložiti u svoju crkvu na Kosovu. 12-godišnja Pavlina Radovanović pjeva 7 godina. Moja starija sestra je pevala, odnosno i dalje peva. Ona peva onako etno i onako pop, zabavne pesme. Ja sam kao to od nje nešto malo
ukrala, da tako kažem. I eto, moji roditelji su shvatili da ja zapravo imam nekog dara ili talenta za pevanje. I obratili su se čeka Gavri Kujundžiću, on je čovjek iz Orahovca, veoma je dobar harmonikar, svira harmoniku i pratio me je u svakim nastupima. Na humanitarnoj večeri prikupljeno je 3000 eura, a u kulturnom programu učestvovali su Kulturna mreža Bijela i Hor Roždestvo. Završeno je takmičenje u jedrenju na mediteranskim igrama u Alžiru. Crna Gora nije uspjela da osvoji medalju, iako smo se potajno nadali da naši jedriličari mogu do pobjedničkog postolja. Nakon 6 dana jedrenja i 9 odjedrenih regata, Milivoj Dukić zauzeo je 6. a Ilija Marković 8. mjesto. Bilo je zaista zahtjevno. Zahtjevno i što se tiče i samih uslova za jedrenje i organizaciono, dosta problema, dosta propusta, ali ne bi smio reći da nisam zadovoljan. Pogotovo posljednja ta tri dana sam odjedio dosta dobro. Vrlo ozbiljna konkurencija na mediteranskim igrama, što je ovako dosta dobro. Pokazao sam ono zbog čega sam otišao tamo, da sam konkurentan u borbi za medalje. Imam taj kontinuitet rada i sparingovanja sa najboljim takmičarima, što mi svakako eto puno znači za neke naredne izazove. Prvo mjesto na mediteranskim igrama u jedrenju osvojio je Francuz Jean-Baptiste Bernas, svjetski prvak iz Meksika. Drugo mjesto pripalo je Špancu Joelu Perezu, dok je treći Italijan Giovanni Coculotto. Fudbaleri Igala u utorak u Podgorici igraju drugu prijateljsku utakmicu u sklopu priprema za početak druge crnogorske lige. Izabranici Ivana Brnović igraju protiv Podgorice, ekipe koja će također naredne sezone igrati u drugoj ligi. Podsjećamo, u prvom pripremnom susretu Igalo je savladalo Adriju rezultatom 3-1. Fudbaleri Igala prvi dio priprema obavit će u Herceg Novom, a od 18. do 28. jula ekspedicija Igala boravit će na Zlatiboru, gdje će odigrati još nekoliko pripremnih utakmica. Sezona druge lige počinje 14. avgusta, a Igalu u prvom kolu dočekuje Nikšić. Evo nas, nakon ovog muzičkog predoha, nastavljamo naše novsko jutro, nastavljamo sa vrlo aktuelnom pričom. Dakle, prije dva dana, znate svi, došlo je do požara u selu Žvinje i poslije toga je bila velika borba da se taj požar ugasi. Srećom sve je prošlo bez povrijeđenih ljudi, bez ljudskih žrtava, nisu bila ugrožena imanja. Bila su ugrožena, ali su odbranjena. O tome jutros pričamo sa komandirom službe zaštite i spašavanja Zlatkom Ćirovićem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Jeste li malo predahnuli? Pa ima svega. Svega ima? Ima svega. Ima puno umora, ali polako stres pomalo popušta, ili tako? Kao što ste rekli sami, kakva je situacija bila toga dana, bilo je svega, bilo je i stresa i umora, trebalo je i raditi i pomagati mještanima koji su i nama pomagali. Imalo je panike među narodom, što je i sasvim prirodno. Trebalo je smiriti, objasniti, kuće su bile ugrožene u jednom trenutku i to baš su bile ugrožene. Dali smo sve od sebe da prvashodno sve objekte spasimo, pa onda da gledamo da se niko ne povrijedi od mještana, od naših pripadnika. I ja to smatram jednom velikom pobjedom. Samo taj dio da nijedan objekat nije izgorio, nijedan pripadnik nije povrijeđen, nijedan mještanin nije povrijeđen. Mještani su aktivno učestvovali sa nama u gašanju požara. Bilo je veoma kompleksan i sam način gašenja, teren nepristupačan, gusto naseljen, borova šuma, čempresi, makija, masline, tako da je bilo zaista teško, ali smo pokazali
i ja mislim da grad treba da bude i ponosan na našu službu i na komplet lokalnu zajednicu, kako je toga dana dejstvovala. Kad pričam, pričat ću, ali bukvalno o svemu, jer taj dan se pokazalo da Herceg Novi ima dušu kad je ovakva situacija, jer su nam se bezrezervno dali i mještani, i privatnici, i kolege, naši pripadnici, kolege iz čitave Crne Gore. Ja sam imao poziva i kolega iz Podgorice, kolega iz Nikšića, kolega sa Cetinja, kolega iz Ulcinja. Došli su nam kolege iz Kotora, kolege iz Tivta. Tako da ovaj sistem je funkcionisao, znači, na službama, na mještanima, na privatnicima lokalnim. Ovom prilikom bi iskoristio da se zahvalim, privatnicima, braći Bokić, Slobodanu Radoviću Krušu, Ivanu Mandiću, koji su dali svoja vozila, tehniku. Znači, nijednog trenutka nisu čekali ili recimo nisu gledali gdje im kamioni idu u tom trenutku, jer je bilo zaista i opasnih situacija, loš teren. Tako da pokazali smo da mi zavisimo od sami sebe, znači da u ovim momentima možemo ili nikako ili veoma malo očekivati neku pomoć od države, što je veoma loše, jer ovaj sistem zaštite i spašavanja prvashodno počiva na čitavoj državi, pa onda na lokalnim zajednicama, ali mi imamo recimo u zakonu o zaštiti i spašavanja operativne jedinice. Prva je operativna jedinica civilna zaštita. Druga je operativna jedinica službe zaštite. I sad pazite, koji je to apsurd. Vi imate na prvom mjestu civilnu zaštitu koja ne postoji u ovoj državi. A imali ste prilika i vaša televizija zadnjih dana da proprati neke aktivnosti koje su dešavale. Pa često smo izvještavali i to je upravo neko od pitanja koje se nametnulo kada se već desilo što se desilo, kada je došlo do ove situacije da bukne požar i kada su ljudi očekivali, jer svako malo smo izvještavali o tome da je, ne znam ni ja, ovaj program, onaj program, da je to sve uvezano, da to sve treba da funkcioniše, da smo spremni, i kada se desila ova situacija, na kraju mi smo kao građani, vi naravno služba gradska, bili ste prepušteni sami sebi. To ste dobro primijetili. Imamo tu sreću da gradska služba funkcioniše zaista dobro i da gradska služba, to je služba zaštite i spašavanja, sasvim solidno je opremljena. Opština Herceg Novi je prepoznala taj segment, ja to potenciram stalno, u koji treba da ulaže i ulaže u službu zaštite i spašavanja. Tako da sam ja već kao dugogodišnji pripadnik službe zaštite prepoznao da mi moramo samo da računamo na lokalnu zajednicu. Što se tiče države, to je samo pusta obećanja. Vi ste imali izjave i ministra unutrašnjih poslova i ministra odbrane, oni nude pomoć. Sve to lijepo. Čuli smo i predsjednika opštine dao je za medije druge izjavu da je zbog papirologije, zbog administracije, da je tu zapelo. Ja mogu vašim gledalcima i vama da objasnim kako ide procedura. Evo, čisto jedan primjer sa požara koji je bio na Žinjama. Ja sam bio taj dan na terenu. Kako ide procedura? Procedura ide da ja moram da siđem sa požara, da odem do kancelarije, da podnesem zahtjev direktoratu za zaštitu i spašavanje, da mi je potrebna pomoć, da oni taj zahtjev proslijede Ministarstvu odbrane, da Ministarstvo odbrane odobri svoje vazduhoplove i kaže direktoratu da su odobrili i oni to šalju. Ja sam rekao, ja nemam vremena da se bavim tim stvarima. Ja sam rekao, ove situacije treba da izbjegnu birokratiju. Međutim, procedura je takva kakva jeste, nažalost. Dok se procedura ispoštuje, izgleda sve izgori. Evo, znači, upravo to.
Recimo, mi sarađujemo sa državnim službama na lokalnom nivou. Navešću vam jedan primjer. Hitna pomoć ima često potrebu za asistencijom naše službe. Kad nas hitna pomoć nazove, mi nikad ne tražimo proceduru, jer poslovi hitne pomoći nisu u domenu naše službe. Ali zbog lokalne zajednice nikad ne pravimo problem, nego uvijek izađemo u susret hitnoj pomoći, jer to je interes građana Herceg Novoga i turista koji su Herceg Novome. I sad pazite situaciju, da recimo dođe neki slučaj ugrožen ljudski život i da mi tražimo proceduru. To je jedan apsurd, to su neke stvari gdje su minuti, sekunde odlučuju. E, tako funkcioniše država u ovim stvarima. Tako da ja uvijek kažem, samo lokalna samouprava, lokalna zajednica je ta koja će da stane iza ovoga grada u ovakvim situacijama. Mi ne bježimo od pomoći da država pomogne i uvijek je ta pomoć dobrodošla. Ali ta se pomoć svodi, kao što ste prije napomenuli, na neke konferencije, na neke priče, na neke projekte. Ti projekti su uglavnom mrtvo slovo na papiru. To su neke brošure. Ja još jedan primjer, znači čisto pričam zbog gledalaca, zbog naših građana. Nacionalne strategije se prave na nivou države. Nikad niko nije pozvao nekoga, recimo iz lokalne zajednice, da učestvuje u tim strategijama. Jer mi znamo šta su naši prioriteti. Mi znamo kako treba da se postavimo. Mi znamo šta nama treba, gdje su problemi. Prave se strategije na nivou države bez ikakvih konsultacija lokalnih samouprava. I onda kako vi da očekujete da će te nacionalne strategije da budu efikasne, kvalitetne. Oni se hvale da imaju po 100 stručnjaka da su uključeni u tim projektima, ali mi te stručnjake ne prepoznajemo, recimo, konkretno iz Herceg Novoga. A znam, recimo, da je tako i u drugim gradovima. Znači, to se radi čisto da se neka forma zadovolji i ona se tim hvali, reklamira, a od toga, vjerujte mi, apsolutno nikakve koristi nemaju građani Crne Gore. Eto, bili ste u situaciji takvoj, moralo se hitno reagovati, nepristupačan teren. Ponovo se postavilo pitanje kanadera koji su u ovoj situaciji mogli to sve mnogo brže, ili tako, i završiti iz Hrvatske susjedne, ili tako, oni su ponudili bili, ali opet procedura ta zapela. Da, kolege iz Hrvatske su bile u kontaktu sa predsjednikom opštine, ponudili su svoju pomoć, međutim, procedura nalaže da se prvo resursi na nivou države iskoriste. Kako nisu ti resursi na nivou države iskorišteni, kanaderi iz Hrvatske nisu mogli da naprave let na područje koje je bilo opožareno. Mi smo znali od početka da ćemo požar ugasiti, da budem jasan. Znali smo da s našim snagama to možemo završiti. Napravili smo procjenu, međutim, građani očekuju da se to završi veoma brzo, što je prosto nemoguće. I ti kanaderi i ta avijacija, kad naleti, ona oblači samo taj dio požara. Znači, na svaki požar tipa ovoga kao što je bio na Žinjama, mora se nogom ući na opožarano područje. Znači, tek kad se nogom uđe, požar može biti u potpunosti ugašen. Tako da smo mi znali da ćemo požar ugasiti sa svim našim snagama. Jedino je problem bio što su građani očekuju, što je normalno, oni znaju da postoje i avijacija i da postoje drugi mehanizmi, očekuju. I strah je uvijek prisutan, svi žele da to bude odmah ugašen. Panika je tu prisutna i onda dolazi do nekih neželjenih situacija gdje smo mi čak morali da izigravamo i psihologe u tim situacijama, da smirujemo građane. Jedino, kažem vam, to je malo potrajalo. Mi smo taj dan bili negdje od 10:30 kad smo dobili dojavu. Taj dan smo bili negdje do 21 čas te ekipe koje su gasile. Od 21 čas ostale su 3 ekipe da dežuraju. Onda je opet se pojavio požar u 3 ujutru. Opet se gasilo do negdje 7 ujutru, 8.
Je li sad potpuno sve ugašeno? Sad je požar ugašen. Jutros je ekipa bila u 7 sati da obiđe sve to. Mi smo jutros definitivno pokupili svu opremu sa žvinja, tako da je ugašeno. I da apelujemo još jednom za sve stanovnike Herceg Novoga da malo povedu računa, jer vjerujte mi, nije ovo prvi slučaj od 1. juna. Upravo to sam željela, naravno, da vas pitam. Dakle, svake godine čini se ista priča u pitanju. Vi apelujete, zabrana se uvede, vi apelujete stalno da se ne loži. Međutim, to se ipak dešava i onda se desi ovo što se desi. I ovoga puta, nažalost, bio je ljudski faktor u pitanju. Evo, sad imamo neke nezvanične informacije da će čovjek koji je to i započeo biti ipak izveden, što se kaže, pred lice pravde. Nekako čini se da nikad nije dovoljno tih apela da ljudi ne pale, jer požarna je sezona, jako rano kreće, vrlo su visoke temperature. To ste dobro primijetili. Mi smo od 1. juna već od samog početka našeg apela da se to ne radi, naišli na jednu situaciju kao da smo apelovali da se pali, a ne kontra. I naišli smo na situaciju da smo imali u samom početku juna nekih 15-ak požara. I svih tih 15-ak požara bio je ljudski faktor. Nažalost, postoji tu i problem kaznene politike. Kaznena politika je veoma loša, počev opet od države. Blaga. Mislim da je blaga. Upravo to. Ne da je blaga, nego je zanemarljiva. A šta je, evo sad, samo izvinjavam se što vas prekidam, ali evo, šta znači to blaga? Koliko je, na primjer, predviđena kazna za nekoga ko izazove požar? Neko ko izazove požar. Ako nije ugrožena, recimo, kao što je bilo na Žvinjevo, znači bilo koji požar, da se kazna je 20 eura. I to je... 20 eura? Da, 20 eura. E sad pazite, mi na svaki požar koji izađemo, to opet košta sve nas. Znači, treba platiti gorivo, treba vodu platiti, amortizaciju, ljudstvo. I sad vi ugasite jedan požar, to izađe na 100 eura. A vi kaznite nekoga 20 eura. Mi smo takav narod da jedino kad osjetite po džepu, onda prihvatite da morate da budete i pažljivi i da vodite računa. Jer ovdje se ne radi samo, recimo, o onome koji je zapalio na njegovom, nego ugrozi i od komšije i od sljedećeg susjeda, pređe na drugu teritoriju, na drugo selo. Ovim stvarima, kad je jako suvo, kad se temperature velike, uz samo malo vjetra dođe do katastrofe. I onda tu, recimo, poprimi razmjere koje su na desetine hiljada eura štete. Znači, moramo da promijenimo svijest kod građana, prvashodno to. Druga stvar, da povećamo kaznenu politiku i da budu svjesni da to što rade, da ja razumijem da treba neko da očisti svoju baštinu, da to mora da sedi, ali to se ne radi u ovom periodu kad je povećan rizik od požara. Znači, apsolutno dovodite u situaciju ne samo vaše domaćinstvo, nego i domaćinstvo i vaših komšija. Prema tome, radimo mi na tome zajedno i sa službama opštinskim, ali nekad ima rezultata. Nažalost, u zadnjih mjesec dana to je došlo kontraproduktivno, kao što sam rekao prije, kao da apelujemo da pale, a kontra je, mi apelujemo da se ne pali, da se pridržava mjera, da se naredba poštuje, ali izgleda da to nekako
u ovom trenutku ne dopire do svih građana. Nažalost, evo ovo sad sve što se desilo, ipak nadam se da je ovo bio neki alarm, da se ljudi ne usude više, pa nemojte čistiti, eto, nemojte čistiti, nemojte paliti, zabrana postoji, zaista su visoke temperature, dovoljno je samo malo, jedna mala nepažnja pa da se izazove opšta opasnost. Bilo je jako naporno, bilo je jako teško. Evo, ono što je važno uvijek, solidarnost velika je pokazana. Priskočile su kolege, kako ste rekli, i svih gradova su zvali. Tu su najbliži, je li tako, bili i Tivčani, Kotorani, dobrovoljna društva. Oni su uvijek tu, uvijek se tu jedni za druge. Najbliži. To se pokazalo ne samo u ovom slučaju, to se pokazalo u više slučajeva. Postoji jedna velika kolegijalnost među službama. Dajemo se bezrezervno. Mi smo prošle godine išli, u tri grada smo išli na ispomoć kolegama. Bili smo u Nikšiću, bili smo na Cetinje, bili smo u Baru. Tako da mi smo prije početka sezone, negdje polovinom maja, imali sastanak svih komandira na nivou Crne Gore. Napravili smo Viber grupu svih komandira, tako da ta grupa naša funkcioniše, da u svakom momentu mi znamo gdje je problem na teritoriji Crne Gore i pomaže nam da jedni drugima pošaljemo pomoć i lijepa riječ znači dosta. A ne već kad vam dođe vozilo i jedna ekipa. Znači, taj dan je kod nas na terenu su bili pripadnici Kotora koji su zaista dali se, onako što se kaže, kao da su bili pripadnici Herceg-Novog Grada, kao da je njihova imovina bila. Kolege iz Tivta su ostale u dežuranu našu u Medljinama, jer niko nije ostao pa su morali da pokrivaju, da ne daje Bože, negdje drugo požar. Sve su službe vaše pojavi, sve ekipa angažovane. Ali opet, evo, po ko zna koji put ovih dana potenciramo tu solidarnost i mještana i privatnika. To se nije pokazalo samo u ovom slučaju. To se pokazuje već godinama. I treba takve opštine, treba takve osobe da gaji, da se tako izrazim. Da ih gaji, da im i njima pruži nešto koliko oni pruže nama. U ovom slučaju službi zaštite i spašavanja. Jer vjerujte mi, kad vam neko dovede kamion od 13 kubika vode koji košta, ne znam, na desetine hiljada eura ili na stotine hiljada eura, pa ga dovede na područje koje je opožareno, koje je pod rizikom, a ne razmišlja Da li će biti štete ili neće, mi to moramo da odradimo kao služba. Ali oni zaista ne moraju, ali se daju. I to je jedan pokazatelj kako bi trebali svi da funkcionišemo u ovom gradu. I nas izgleda ove situacije spajaju, što je neđe i dobro. Nije dobro kad se pojave, ali tu se vidi naša jedna ljudskost, humanost, brižnost za komšiju, brižnost za službe, brižnost za grad, i to je dobro. Mi smo kroz ovaj požar koji je bio sagledali sve to, zahvalili smo se svima njima. Opština je stala tu maksimalno isto. Predsjednik je taj dan, čitav dan bio s nama. Dao se čovjek, onako, pored svih svojih obaveza, dao se s nama. Znači, od početka samog požara do kraja on je bio sam na terenu, pomagao je, zvao je telefonom pomoć, njemu su nudili pomoć njegove kolege, tako da sve u svemu na kraju se dobro završilo. Na kraju se dobro završilo. U ovakvim situacijama isplivale su neke slabosti na vidjelo, ali i ono što je još važnije, izašlo je na vidjelo i koliko smo svi zajedno jaki. I koliko je važna ta solidarnost i koliko svi zajedno možemo da učinimo za dobro ovog grada i žitelja. Znate kako, ovo je jedna situacija koja će da se vjerovatno ponovi. Nevjerovatno, nego sigurno će se ponoviti. Znači, da se razumijemo, ovo se dešava, dešavalo se i dešavat će se. I mi iz ovoga možemo samo da izvučemo pouke. I da znamo
Ja sam to skoro potencirao na jednom sastanku, da znamo da u ovakvim situacijama mi zavisimo od samih nas. Znači, da pokazalo se da imamo kapaciteta, ne kao služba zaštite, nego čitav grad. Pokazao se da ima kapaciteta da u onom prvom momentu, kad je najkritičnije da odgovori na ovakve pojave, na ovakve akcidente, već ako se dođe do većih katastrofa, onda se uključuje i država, i ne samo država, nego i međunarodna zajednica, ali najbitniji je onaj prvi moment. Prvi moment je ključan za sve. A mi smo pokazali, opet kažem, ne služba zaštite, da nas potenciram, nego ću da potenciram čitav grad, da smo pokazali da imamo kapaciteta da odgovorimo taj prvi talas koji je ključan u ovakvim situacijama. Gospodine Ćiroviću, pokazali ste više puta vi i vaši ljudi, svjedoci smo svi, i kada su bile poplave u pitanju i evo sada kada je bio ovaj požar, ne samo ovaj, nego svaki put pokazali ste itekako i vama, naravno, i svima vašim kolegama. Zahvaljujemo se od srca. Znamo da je to vaš posao, ali zahvaljujemo se od srca za sve što ste uradili i nadam se zaista da ćete imati što manje ovakvih situacija. Još samo jednu stvar sam zaboravio da kažem, pošto sam pričao ovako možda malo i opširnije, zaboravio sam da kažem i vašu televiziju. Ovo nije iz kurtuazije, vjerujte mi. Svaka dešavanje, što nama jako znači, vaša televizija to proprati veoma profesionalno, znači obavijesti građane, znači i vi ste u taj dio uključeni sa nama, što je jako dobro, da se protežira ovakve situacije, ovakvi problemi i da zajednički izađemo kao pobjednici svega ovoga. Hvala vam najljepša na tim riječima. Svi smo u službi grada i građana. Hvala vama. Hvala još jednom. Toliko znači za ovo jutro. Evo, nadam se da smo razjasnili i zbog čega nešto nije bilo onda kada smo svi očekivali da će biti. Zahvaljujemo se još jednom svim ovim ljudima koji su ovako dobro reagovali, pa sad ipak mirnije spavamo. Sve u svemu, priveli smo kraju današnje izdanje Novskog jutra. Večeras pogledajte u 20 časova emisiju Talasi kulture, dakle Svijet kulture i neke nove novosti u 20 časova. A što se tiče gradskih aktualnosti, pa o svemu tome možete čitati na našem portalu rthn.co.me ili naravno da pratite redovno program Radio televizije Herceg Novi. U ime ekipe koja je realizovala Novsko jutro, zahvaljujem se na pažnji. Prijatan dan.